Šta tražite? Kupili smo se zbog linija kovačkog prevoza. Treba ovaj prevoz da bude u 12.15, oni su ukinuli, sad je 15 do 12, a naša djeca počinju u 20 do 1. I sad čekamo, tražimo da se vrati prevoz u 12.15, jer naša djeca idu sat vremena ranije kad bi išli u 15 do 12. I da se vrati linija u 4 da uzimaju djecu iz škole. Znači imamo taj problem, ne možemo djecu, šaljemo sat vremena, dolazi jesen, dolazi zima, dolazi kiše. Da će oni naliti sat vremena. Jeste li kontaktirali sa prevoznikom? Šta vam je on rekao? Smo. Kovačević kaže da on nema veze sa tim, nego opština. Opština mu je ukinula te linije. Linija nije ukinuta, koliko sam shvatila, samo što se od ranije se ide. Kad bi počeo kod, da, tako. Pola sata ranije se ide. Da. I čekam bolje da vrate kao što je bilo prije COVID-a u 12.15. A jeste li kontaktirali opštinu? Jesmo, opština se ne javljala, slali smo e-mail gospodinu Marku Kovačeviću, nije odgovarao na e-mail i čekamo da se riješi nešto. A ta linija za koje selo je vezana? Za Kuta. Samo za selo Kuta? Za selo Kuta, da. Samo na malo šire to recite, znači djeca iz Kuta, koliko ima djece, razumijete, čisto malo širu izvijek kad smo već došli. Djeca iz Kuta ima dosta od prvog do četvrtog razreda i oni su vezani za taj prevoz, druga smjera tačnije. Znači oni trebaju 12.15 da krenu od crkve ili od doma, nebitno, da dođu ovdje do 12, jer u 20 do 1 počne časom. Dakle, to vam je i organizacija i priličan problem. Šta rade djeca kad dođu toliko da, ranije? Da, sad vremena dolaze ranije i šta će raditi? Sad će dođu kiše, promjena vremena i šta će stoje nam? Evo, u petak je padala kiša, trebali smo sad vremena ranije da ih pošaljemo u školu. Tako što špic. Ne ide. I samo očekujemo od njih da nam vrate liniju koju tražimo u 12.15. Škola je tek počela, morate priznati. Jel možda imate to, jel vam neko rekao da će se to riješiti, će se vratiti? Oni ništa ne znaju. Neki tender, da, vam taj tender, da, tender, čekuju tender u decembru. A u decembru je tek tender. Oni kažu da pominje se tender koji je tek u decembru. Za podjelu linije? Da, podjelu linije. Se vrate linije kao što su bili. A ko vam je to rekao? Pa Kovačević, prevoznik Kovačević. Koliko su Kuta, recite, za nekoga ko ne zna baš mjesta po župi, udaljena do škole? 3 km. 3 km od Kuta do škole, izvini. 3 km. Ajde, samo puno rečenica, samo to ponoviti. Problem je jer su 3 km, djeca dolaze isključivo prevozom. 3 km su udaljene Kuta do škole i djeca nemaju prevoz. Znači, imaju taj 15 do 12 koji je baš rano da dođu. Jer rekla sam vam, u 20 do 1 počinju čas. Sve ostale linije su u redu, ali tako? Jest. Da, u 9.30 su isto ukinuli. I u 9.30, ali mi ne zavisimo od te linije, iskreno da budeš. I pomenuta je linija isto koja je pomjerena za gimnazijalce, da pomenemo, oni su trebali da idu u 9, koliko nisam tačno sigurna. Samo da vam kažem, ovako, neko je ko je poslao ovu informaciju, rekao je da ćete pričati i u drugim...